Održavanju karnevala prethodio je tradicionalni prijem predsjednika karnevalskih grupa učesnika petog međunarodnog požarevačkog karnevala, koji je upriličio gradonačelnik grada Požarevca Miomir Ilić sa zamenikom doktorom Miodragom Stepanovićem, predsjednikom Skupštine Banetom Spasovićem i saradnicima. Predsjednik Međunarodne federacije karnevalskih gradova Van der Kroon uručio je plakete gradonačelniku Miomiru Iliću, direktoru turističke organizacije Požarevac Davorki Mitrović i Maji Skenderović Bonić. U ime domaćina prisutnima se obratio gradonačelnik grada Požarevca Miomir Ilić. Predstavnicima karnevalskih grupa iz gradova širom Evrope uručene su medalje petog međunarodnog požarevačkog karnevala. Zbog vetra i jake kiše karnevalska povorka odložena je, zajedno sa dečjim karnevalom održana je u nedelju. Kao i svake godine na čelu su bile zastave Srbije i FEKA, za njima i mažoretkinje, a potom su prodefilovali čelnici Međunarodne federacije karnevalskih gradova u kojoj su se nalazili i gradonačelnik Miomir Ilić, zamenik gradonačelnika dr. Miodrag Stepanović i predstavnici karnevalskih grupa. Ključ grada Požarevca simbolično je Van der Kroonu predao gradonačelnik Ilić. U povorci su učestvovale karnevalske grupe požarevačkih vrtića, osnovnih škola, predstavnika Turske i baletskog studija Amadeus. U sklopu pratećih manifestacija 50. Ljubičevskih konjičkih igara u Muzeju kulturne istorije u Nemanjinoj ulici u Požarevcu otvorena je izložba fotografija koje svedoče o početcima Ljubičevskih konjičkih igara pod nazivom Pametni, brzi, jaki, autora Radoslava Žikera Nisavljevića.